Dobar dan, dragi gledaoci. Moje ime je Marko Jakoljević i vi pratite Lovac na potezu. U današnjoj epizodi predstavit ćemo vam jednu od najlepših partija 20. veka, odigranu između Donalda Byrna i Roberta Jamesa Fishera 1959. godine. Pa da pogledamo. Beli otvara partiju potezom skakač F3. Naravno, najpopularniji potez je bio pešak na E4, ostale mogućnosti su, recimo, pešak D4, pešak C4 i tako dalje. Crni odgovara simetrijom. To je normalan potez u ovoj poziciji, kontrolišući isto centar kao i beli. Međutim, C4, G6, crni se priprema da fijanketira lovca, skakač C3, lovac G7, D4 i E4. U ovom trenutku, Fisher izaziva belog da odigra potez E4, što bi partiju uvelo u vode kraljeve indijske odbrane. Međutim, ovde vidimo jedno ogromno poštovanje od strane belog, odnosno Donalda Byrna, koji izbegava taj potez i igra prilično neobičan potez, lovac F4. Mišljenje o ovom potezu je podeljeno. Dok su ga neki velemajstori hvalili, drugi su ga osuđivali, međutim, objektivno ovaj potez je sasvim normalan i u skladu sa principima šahovskih otvaranja. Znači, beli razvija lovca na F4 i crni odgovara sa potezom D5. Naravno, ovde vidimo ogromnu borbu u centru i sada možemo zvanično reći da je partija ušla u vode Greenfieldove indijske odbrane. Dama B3. Ovo je već neobičan potez, jer Beli u ovom slučaju meša dva sistema. Ruski sistem odbrane protiv napada crnog sa potezom dama B3 i klasičan pristup sa lovcem F4. Ova ideja nije naravno u sinergiji i crni to pokušava da iskoristi potezom DC4. Crni dobija tempo, ali istovremeno i napušta centar. Dama C4 i C6, jako bitan potez jer crni mora da kontroliše tačku D5. Beli zahvata centar potezom E4 i skakač BD7. Ovaj potez danas se retko igra, jer po modernoj teoriji verovatno je bolje B5, dama B3, dama A5, napadajući pešaka na E4 jer je beli kralj vezan. Beli mora da brani tog pešaka, crni dobije još jedan tempo, dama se vraća, top D8, razvoj, rokada, lovac G4, E5, zahvatanje prostora, skakač D5, skakač D5, CD5 i posle top C1 beli stoji malo bolje, ali crna igra je veoma prihvatljiva. Međutim, beli igra potez top D1, što je normalan potez, razvija topa i centralizuje svoje figure. Nastavlja takođe da vrši pritisak na centar, ali verovatno je bolje bila ideja igrati lovcem na E2 i rokirati. Skakač B6. Crni dobija još jedan tempo i sledeći potez belog je verovatno najbolji, ali s obzirom na to kako je partija tekla, nije se ispostavio dobri. Dama C5 je vrlo agresivan potez, jer na neki način beli sputava razvoj crnog. Da je neki drugi igrač vodio crne figure, verovatno ne bi odigrao potez lovac G4. Ovo je veoma hrabar potez, razvija lovce i planira prodor pešakom na E5. Beli vraća istom merom. Međutim, ovo je kritičan trenutak u partiji i mnogi velemajstori smatraju ovo glavnom greškom Donalda Byrna, već ovako rano. Međutim, jasno je da beli ovim potezom gubi jedan tempo, ali koliko je loš potez, pitanje je. Verovatno je bilo bolje lova C2, razvojni potez, planirajući da rokira, i nakon skakača FD7 vratiti damu na A3, E5, žrtva pešaka, međutim beli uzima i posle dama E8 crni je malo bolji jer ima slobodniju igru i isto tako vraća pešaka, nemoguće je braniti ovog pešaka na E5. Međutim, nakon lovac G5 odigran je potez skakač E4 i ovo je uvod u besmrtnu partiju Bobija Fishera,
i naravno uvodi u jednu od najlepših kombinacija ikada odigranih za šahovskom tablom. Beli je odgovorio potezom dama A3. Međutim, nakon skakač A4, ako uzme, crni uzima na E4, beli uzima damom, takođe moguće bilo uzeti na E7 i lovcem, nakon čega ide skakač C5, lovac D8, skakač A4, beli mora da vrati lovca i nakon LF3, kvareći strukturu i uzimajući pešaka, crni je u ovoj poziciji verovatno dobijen. Međutim, ukoliko dama E7, onda crni daje šah i B4 je jedini potez, jer nakon skakač C3 tope 8 i vidimo da je ovaj pritisak po E liniji odlučujući. Crni vraća figuru, beli uzima još jednu, moguće je bilo i lova C2 verovatno, nakon čega top AE8, dama uzima pešaka i nakon LF3, GF3, skakač G5, crni ima figuru više i dobijenu poziciju. Međutim, nakon dama E4, top FE8, LE7, LF3, GF3 i LF8, crni je verovatno dobijen, jer vraća figuru, beli ima pokvarenu strukturu i ova partija bi se verovatno završila u sledećih 10 poteza. Međutim, nakon dama A3, crni igra odličan potez skakač C3. I ovde postoji zanimljiva anegdota da u toku partije publika je pitala bivšeg šampiona Sjedinjenih Američkih Država kako bi ocenio poziciju crnog, u kojem je on rekao da je crni verovatno izgubljen, odnosno 100% izgubljen, mada ta procena je bila totalno pogrešna. Beli mora uzeti pešakom, jer nakon uzimanja damom sledi skakač E4, jedini potez je vraćanje dame na C1, nakon čega crni daje šah i vraća figuru na G5. Međutim, nakon skakač E4, to je logičan nastavak igre crnog. Istina je da beli sad može osvojiti kvalitet uzimajući na E7, ali Fischer je precizno izračunao sve nastavke. Nakon lovac E7 sledi dama B6, odličan potez i agresivan, jer u ovom trenutku crni može igrati samo agresivno. Lovac E4. Ovaj potez je bio kritikovan, ali postavlja se pitanje šta drugo može beli igrati, jer nakon lovac F8, lovac F8, dama B3 i uzimanje skakača na C3, promena dame, uzimanje naravno i branjenje pešaka na A2, crni uzima i ima dva pešaka više uz posjedovanje lovačkog para za kvalitet i verovatno ova završnica je dobijena za crnog. Nakon LC4, crni uzima na C3, žrtvuje figuru. LC5 je ovde sledeći potez belog, verovatno forsirano, jer nakon uzimanja ove figure, crni igra vezuje lovca na liniji i nakon rokade posle tope 7 ima čistog pešaka više i verovatno dobijenu tehnički poziciju. Lovac C5 i nakon šaha kralj F1, postavlja se pitanje da li beli kralj beži. Nakon sledećeg, ovde isto zanimljiva anegdota, da je nakon sledećeg poteza otac ruske škole šaha, Mihail Botvinnik, rekao da jedina osoba koje se Rusi trebaju uplašiti u ovom trenutku jeste Bobby Fischer. To se naravno 1972. godine i dogodilo, kada je Bobby Fischer postao svetski prvak. Lovac E6. Ovaj potez je zahtevao preciznu kalkulaciju i zanimljivo je da ukoliko crni ne odigra ovaj potez, njegove šanse za pobedu se smanjuju, verovatno bi partija bila završena remijem ili čak možda bi beli dobio. U ovom trenutku crni žrtvuje damu za nekoliko figura, naravno. Lovac B6, šah, kralj G1 je jedini potez i nakon skakač E2, ovde dolazimo do još jednog kritičnog trenutka, jer bez ove ideje crni verovatno nije dobijen. Kralj F1, skakač D4, kralj G1,
forsirano, skakač E2, kralj F1 i skakač C3. Ovo je bitan trenutak jer da crni nije uzeo ključnog pešaka na D4, sada njegov skakač ne bi bio branjen od strane lovca. To pokazuje veliko razumevanje od strane Fischera. Naravno, jedni potez je kralj G1, nakon čega sada crni uzima damu i preti uzimanjem bele dame. Dama B4, verovatno forsirano je jedni potez u poziciji, jer nakon skakač C1, recimo, crni ima potez skakač E2, gde pravi viljušku između kralja i bele dame. Drugi potez, druga mogućnost je bila dama D6, nakon čega crni igra skakač top AD8. Beli mora da uzme to, zato što njegov top visi na D1. I nakon šaha, kralj F1 šaha na D4, sada vidimo da je komunikacija između topa i bele dame prekinuta. I pritom je šah, beli mora igrati kralj G1 i nakon top D8 beli ima materijalnu prednost, crni ima materijalnu prednost i dobijenu poziciju. Top A4, odličan među potez crni i ovde vidimo da beloj dami nedostaje dobrih poteza. Dama B6 je verovatno forsirano jer opet nakon dama D6 crni uzima i nakon top A2 vidimo da postoji plan igranja top A1 kao i top A8 pa top A1 i pozicija belog je ovde totalno izgubljena. Znači nakon top A4 Donald Byrne je odigrao dama B6. Skakač D1. U ovoj poziciji možemo videti da crni već ima materijalnu prednost, znači žrtva dame sada nema smisla. Vidimo da crni ima topa, lovca i drugog lovca i pešaka za belu damu. H3, ovo je jedini plan u ovoj poziciji, ja mislim, za belog, jer beli mora naći neku aktivnu igru. Sada crni uzima i drugog pešaka, znači još veća materijalna prednost, i nakon kralj H2, skakač F2, treći pešak i top E1. Ovaj top cijelu partiju nije zaigrao, međutim sad ulazi u igru. I nakon izmene, šah. Ovde crni ima dve mogućnosti da vrati topa na E8 i sad postavlja se pitanje da li je bela dama bolja na crnom polju ili na belom polju. Međutim, Fischer odlučuje da samo vrati lovca i nakon uzimanja igra lovac D5. Ovo je još jedan potez koji pokazuje genijalnost Bobbija Fischera, jer neki konzervativniji velemajstor verovatno bi samo izgurao svog B pešaka i pretvorio bi ga u damu, međutim Bobby igra ovde na mat. Skakač F3, skakač E4. Crni mora da se potrudi da koordinacija između njegovih figura bude savršena i ovde vidimo da beli lovac brani skakača, isto tako topa, pešaci su na belim poljima i bela dama bukvalno nema tačku koju može da napadne. Dama B8, napada pešaka na B7 i nakon B5, H4, H5. Bitno je da crni fiksira pešake na kraljevom krilu i spreči protiv igru belog. Sada jedini potez za belog je skakač E5 jer mora uvesti svoju figuru u napad. Međutim, kralj G7, sada postoji pretnje igranja lovac D6 i vidimo savršenu koordinaciju crnih lovaca sa skakačem. Ovo Donald Byrne mora sprečiti, igra kralj G1 nakon šaha. Sada sve je forsirano i verovatno je Bobby ovde već izračunao mat koji će ubrzo nastati na tabli. Jer beli igra kralj F1, šah, forsirano je kralj E1, nakon toga šah. Naravno, beli kralj ne može da izađe sa drugog reda jer je top crni na drugom redu. Kralj D1, lovac B3, kralj C1, skakač E2 šah, kralj B1, skakač C3 šah, kralj C1 i top C2 mat. Za vreme ove partije Bobby Fischer imao samo 13 godina, međutim u njegovoj igri mogli smo vidjeti veliku zrelost. Sljedeće nedelje prikazat ćemo vam partiju između Mihaela Talja i Bobby Fischera, odigrano je u mečima kandidata
1959. godine. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.